Završetak uspešne sezone za Fudbalski savez opštine Paraćin obeležila je i finalna utakmica opštinskog fudbalskog kupa između borca iz Bošnjana i mladosti iz Gornje Mutnice. Ekipa iz Bošnjana osvojila je kup, a utakmica je protekla u pozitivnoj sportskoj atmosferi i fer igri oba tima. Na kraju smo jedne uspešne sezone za Fudbalski savez opštine Paraćin, gde su naše ekipe ostvarile jedan zavidan uspeh, počevši od jedinstva i borca koji su svoj deo prvenstva završili u gornjem delu tabele i mirno sačekali kraj sezone, gde imamo i prvake Pomoravske okružne lige, Napredak iz Drenovca koji je upao u zonu. I ovim putem čestitam njima, kao i prvake međuopštinske fudbalske lige Zemljoradnik iz Striže i drugoplasirana ekipa Mladost iz Sikirice koji upadaju u okružnu ligu. Imamo i uspeh iz naše opštinske lige gde su oba prvoplasirana, da kažem, prvi i drugi klub, prva je Gornja Mutnica, drugi klub Borac Bošnje koji je u baražu na dve utakmice pokazao bolju spremu od ekipe Supske i zasluženo se plasirao u veći rang. Mogu da se zahvalim svim ekipama koje su učestvovale u našem takmičenju, koje su stvarno reprezentovale Fudbalski savez opštine Paraćin na jedan primeran način i opravdali ulaganje lokalne samouprave u fudbalske ekipe. Zaključio je predsednik Fudbalskog saveza opštine Paraćin nakon završetka finalne utakmice fudbalskog kupa odigrane na stadionu sportskog centra SFS Borac.